U okviru projekta primarne separacije otpada danas je u komunalno preduzeće stigao još jedan kamion smećar, inače treći po redu u okviru istog projekta. Projekat je finansiran od strane predpristupne pomoći Evropske komisije. Projekat je krenuo sa realizacijom još 2017. godine i tada je potpisan trojni ugovor između Ministarstva zaštite životne sredine, opštine Bajne Bašta i Evropske komisije. Ovo je znači druga faza u okviru koje je znači danas stigao auto smećar, znači 16 metara kubnih. Također u okviru istog projekta opštini Bajna Bašta iz ovog programa znači treba da stigne 3800 plavih kanti za reciklabilni otpad, 52 žuta kontejnera za staklo i 40 kontejnera od 1 metara kubnih za blokove za reciklabilni materijal također. Ono što je bio, znači, što je bila obaveza opštine Bajna Bašta je da, znači, učestvuje u svim pripremnim aktivnostima, da formira jedinicu za implementaciju projekta, znači, gde su članovi, znači, i predstavnici opštine i predstavnici komunalnog preduzeća, da radi na dozvolama, na sve ovoj propratnoj dokumentaciji, da izvrši prijem i distribuciju celokupne, znači, opreme koju dobijamo kao donaciju. Također u okviru ovog projekta odradit će se i medijska kampanja za građane. Na neki način u primarnoj selekciji je akcenat na građanima koji će odvajati taj otpad i izdvajati ga u kante koje dobijamo, a autosmećar će da znači, u tom smislu znači za prikup tog selektovanog otpada. Također obaveza je znači, lokalne samouprave i da prati kasnije znači, tog otpada koji po ugovornoj obavezi sa regionalnom deponijom Dubokom znači, moramo sav prikupljeni otpad da predamo njima. Znači obaveze i komunalnog preduzeća i opštine da prati količine tog prikupljenog otpada. Također predstavnici Ministarstva zaštite životne sredine aktivno su uključeni u ceo projekat, učestvuju u formiranju znači, i slogana i natpisa koji će biti i na kamionu i na kontejnerima i na kantama. Također učestvuju i u medijskoj kampanji, znači daju inicijativno podršku, a najveći deo posla će naravno odraditi sami građani u toku primarne selekcije otpada. Ja mogu da kažem da je ovo treći kamion smećar koji dobijemo za proteklih godinu i pol dana. Sva vozila i oprema su stigli donacijama Evropske unije. U saradnji sa Ministarstvom životne sredine dobili smo pored ova dva evropska projekta, dobili smo i traktore i opremu, kontejnere. Svaki građanin Bajne Bašte dobiti jednu kantu za selekciju otpada. To ćemo krenuti do leta, ćemo podeliti sve. Građani će imati malo neku obavezu da se pridržavaju šta ide u te kante. Naravno, mi ćemo krenuti od kuće do kuće da građanima damo neke instrukcije kako da selektuju otpad i šta da rade, sa kojom kantom šta da rade. Pored ovih evropskih projekata imali smo i projekte sa Ministarstvom životne sredine da smo realizovali još nekoliko nabavki kontejnera, kanti koje smo i delili po planinskim, pozicionirali po planinskim područjima gde nije uvedena primarna selekcija, a taj postupak ćemo polako krenuti i po turističkim naseljima i drugim predelima gde to nije zastupljeno. Cilj nam je da smanjimo finansijski trošak preduzeća, a to znači i građana, tako što ćemo što više selektovati otpad, smanjiti volumen ukupnog otpada koji ide iz Bajne Bašte i naravno sav otpad sa teritorije Bajne Bašta opredeliti u Duboko regionalni centar koji vrši dalje selekciju i reupotrebu toga.